službenici kriminalističke policije Centra bezbjednosti Podgorica su, sprovodeći proaktivne istražne aktivnosti u cilju rasvjetljavanja teških krivičnih djela iz oblasti požara i eksplozija, izvršenih prethodno periodu na teritoriju opštine Podgorica, rasvijetili dva krivična djela podmetanja požara na vozilima iz 2018. godine. Slobode lišni su IB 35 godina i MM 47 godina. Oba lica iz Podgorice IB zbog sumnje da je izvršio krivično djelo izazivanja opšte opasnosti, dok je MM osumnjičen za krivično djelo izazivanja opšte opasnosti putem postrikavanja. Prvi slučaj je registrovan 8. novembra 2018. godine kada je na zabilu tada nepoznato lice podmetnulo požarno vozilo marke BMW X6 vlasništvo PJ iz Podgorice. Vozilo je usled dejstva požara u potpunosti uništeno. Drugi događaj za koji se sumnjiče gore pomenuta lica je podmetanje požara u naselju Stara Varoš na štetu EB iz Savezne Republike Njemačke. Oni su, kako se sumnja, 24. decembra 2018. godine podmetnuli požarno vozilo marke Mercedes E klase kada je na vozilu nastupila veća materijalna šteta. Napominjemo da je privatna imovina PJ bila meta napada i 11.4.2018. godine, kada je u ranim jutarnjim časovima podmetnut požar na njegovom vozilu koje je bilo parkirano na parking prostoru KCCG u kojem je PJ zaposlen kao ljekar. Zbog postojanja osnovne sumnje da je izvršio krivično djelo izazivanja opšte opasnosti, 2.12.2019. godine lišen je slobode UT državljanin Republike Albanije. Nakon provedene kriminalističke obrade protiv lica IV i MM podnijete je izvještaj kao dop na krivične prijave i oni su provedeni nadležnom tužiocu u osnovnom državnom tužilaštvu u Podgorici. Službenici Centra bezbjednosti Podgorica nastavit će sa proaktivnim istražnim aktivnostima usmjerenim ka bezbjednosti interesantnim licima i članovima kriminalnih grupa u cilju sprečavanja i rasvjetljavanja teških krivičnih djela iz oblasti požara i eksplozija. Važno je navesti da su policijski službenici jedinice kriminalističke policije za suzbijanje terorizma i PEH-a u januar-februaru mjesecu 2020. godine zadužili 21 krivično djelo, od kojih je riješeno 17 krivičnih djela i tom prilikom je podnijet 13 krivičnih prijava protiv 10 lica. Od navedenog broja krivičnih djela policijski službenici su rasvijetlili 5 krivičnih djela iz prethodnog perioda i to 3 krivična djela iz 2019. godine i 2 krivična djela iz 2018. godine, što ukazuje da policijski službenici intenzivno rade na rasvjetljavanju kako krivičnih djela iz tekućeg perioda, tako i krivičnih djela iz prethodnog perioda. Podsjećanja radi, policijski službenici jedinice za suzbijanje terorizma i PEH-a u toku 2019. godine zadužili su 103 krivična djela iz oblasti požara i eksplozija, od kojih su rasvjetljena 92 krivična djela ili 89%, tom prilikom lišeno slobode oko 76 lica.